cum jur, iată n-am cum. Nu mă lăsă-mi să o ce-i tu, că o dată s-o vreună și mă scoită. Iar-i să te rai, că mă jara, cu Poljube, odmah! Posle. Ne, ali ne, ali samo mi to učini, jer sam dobar, Majo, dobar sam. Meni je potrebno da ti budeš dobra prema meni. Ja sam dobra prema tebi. Dođi, ne možeš. Jedno, samo jednom, Jelda, ne sam jednom prije. Ne možeš. Samo jednom. Ne, čuska ćemo posle. A pravim od sebe da si jela. Ne praviš, ja sam prema tebi isto dobra, ajde. A jednom, samo jednom. Samo jednom. Samo jednom. Videla sam te da se smiješ. Hoćeš da vidiš kako se smije. Nisam se smio. Nasmejao si se. Nasmejao si se. Ne. A ko nisam je vidio jebote, da. Ko je cura? Videla sam, nasmejao. A jesam ja problem? Jesam ja problem? Nasmejao. Aj pogledaj me u oče. Ja sam, jesam. Jesam li ja napravio problem? Jesi se nasmeo? Jesam li napravio? Reci mi jesam li napravio? Jel problem? Jesam napravio? Jel si se nasmeo? Jesam napravio problem? Jesam napravio problem? Samo mi to reci. Samo. Reci mi, jel bila lako? Jesam napravio problem? Joj, ako ti jebim su. Oj, ideš od nječe sotis, jer nisam napravio jedan problem. Nisam napravio jedan problem. Nisam, okay. Ja pitam jesi se nasmijao. Nisam, jer nisam vidio ko je. Ana. Koji ti je kurac? Dobro. Vidio si ko i ja.